Evo, za Dobrilu. Evo. Daj tamo. Za Dobrilu, dodaj. Daj za Dobrilu. Čekanja, gužve, redovi koji se otežu u nedogled. Dobro poznate situacije u kojoj se često nalazimo tokom kontakata sa javnom administracijom. Neljubazno osoblje, zatvoreni šalteri u vreme kada su gužve najveće, nedostatak informacije o tome na kom šalteru se koja usluga dobija. To su najčešće asocijacije građana na javne usluge. U želji da proverimo da li je sve tako crno kako se čini, ili pak ima i onih koji pozitivno gledaju na rad domaće javne administracije, pitali smo građane širom Srbije da li su i u kojoj meri zadovoljni javnim uslugama. Ovo za ličnu kartu sam čekao ko zna koliko. Zadovoljna sam njihovim radom. Nikad nisam doživjela neku neprijatnost, a nikad nisam ni vidio da se s nekim tako raspravljaju. Po mnogim institucijama su velike gužve, verovatno je organizacija rada loša. Zdravstvo sam mnogo nezadovoljan. Zdravstvo. Zato što neažurni, zato što su neodgovorni, neprofesionalni. Pa opšti utisak je zadovoljavajući, sve ostale, da kažem, oblasti funkcionišu. U svakom vrtiću možda još jedna vaspitačica da ima više njih koji će da pazi na decu, obzirom da grupe nisu ispod 30 dece. I pravo ti kajem nisam zadovoljan. Građani Srbije imaju pravo na kvalitetne i efikasne javne usluge u svim institucijama i u svim delovima zemlje, jer ih sami finansiraju novcem od poreza koji plaćaju. Aktuelna reforma javne uprave treba da unapredi sistem javnih službi, poboljša kvalitet usluga koje pružaju građanima i prilagodi ih njihovim očekivanjima. Sve sa jednim ciljem, da građani budu u centru pažnje javne administracije. Evropski pokret u Srbiji i Centar za evropske politike su pokrenuli inicijativu Partnerstvom do dobre javne uprave u želji da javna uprava bude usmerena na građane i bolje odgovara na njihove potrebe, a vlada bude odgovorna za kvalitet usluga. Projekat je finansijski podržala Američka agencija za međunarodni razvoj. Zajedno sa 12 lokalnih partnera širom Srbije organizovali smo niz aktivnosti kako bismo došli do informacije od samih građana i ohrabrili ih da traže kvalitet i efikasnost od javnih službi koje finansiraju. Bavili smo se istraživanjima javnog mnjenja o zadovoljstvu građana najčešće korišćenim javnim uslugama. Proučavali smo načine na koji se kreiraju javne politike, a organizovali smo i 4 radionice za organizacije civilnog društva u Kovačici, Kraljevu, Niškoj banji i Kladovu. Pokrenut je poseban portal mojauprava.rs koji je omogućio svim građanima Srbije da nam pišu o svim iskustvima i daju svoje ocene javnih usluga koje su koristili. 12 lokalnih partnera, 17 gradova i opština, 50 događaja, 4000 prikupljenih priča građana i njihovih utisaka o tome kakva je javna uprava u Srbiji, da li su zadovoljni stanjem javne uprave i sve je to sabrano u sivu knjigu o javnim uslugama koja će biti prezentovana na konferenciji 25. aprila. Sproveli smo 3 istraživanja javnog mnjenja. Istražili smo šta građani misle o uslugama domova zdravlja, uslugama izdavanja ličnih dokumenata u policijskim službama, kao i o uslugama upisa dece u osnovne škole i predškolske ustanove. Iako na prvi pogled naši rezultati pokazuju da su građani više zadovoljni nego što nisu zadovoljni, kada pogledamo malo bolje vidi se da je broj onih građana koji su u potpunosti zadovoljni ovim uslugama mnogo manji. Kao najčešće probleme, građani ističu lošu organizaciju administrativne službe policije, čekanja i redove u domovima zdravlja i loš sistem zakazivanja pregleda, kao i prevelike grupe, odnosno nedostatak prostora u predškolskim ustanovama i preopširne nastavne programe u osnovnim školama. Takođe se često žale na duge redove, dug vremenski period čekanja da bi se neka usluga ostvarila. Zaposleni lekari i medicinsko osoblje se trude da na najbolji mogući način organizuju tu službu i pored zakazivanja, znači koja postoje, gde imamo terminale gde sami građani mogu da zakažu preglede, dolazi do tih gužvi neplaniranih, jer naravno niko od nas ne može da predvidi kad ćemo se razboleti. Ono što smo dobijali
naveli kao uzrok nezadovoljstva građana jeste komplikovanost same procedure, zatim njena netransparentnost i nejasnost kriterijuma prilikom upisa dece. Sa druge strane, kao najveći problem u radu predškolskih ustanova generalno, dakle, javlja se to pitanje nedostatka prostora, odnosno prevelikih grupa. Pružanje brze i efikasne usluge i ljubazno osoblje građani izdvajaju kao najvažnije aspekte u pružanju javnih usluga. Alarmantnih 78% građana smatra da ljudi koriste privatna poznanstva da bi brže dobili potrebne zdravstvene usluge. Posebno zabrinjava da svaki drugi građanin ne zna kome može da se obrati u slučaju da su im prava u kontaktu sa administrativnom službom policije uskraćena, a ovaj broj još je veći kada su u pitanju mladi između 18 i 29 godina. Svi mi građani činimo državu i država to negde zbog nas. A ako imamo neki problem, država neće moći znati šta je naš problem dok mi to negde ne kažemo. Prosto uprava se ne bavi dovoljno građanima, ne pita ih za mišljenje, ne traži od njih da kažu šta ih muči, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro. Upravo zato što građani ne mogu da daju svoje viđenje, ne mogu da daju tu povratnu spregu, povratnu informaciju, verovatno zbog toga imamo nalaze do kakvih smo došli u našem istraživanju, da velika većina građana smatra da mora da se koristi privatnim poznanstvima, čak i nekom sitnom korupcijom da bi brzo i kvalitetno došla do svojih usluga. Upravo stanje na terenu treba da posluži kao osnova za unapređivanje reforme javne uprave. Zato je važno uključiti što više građana u ovaj proces, a civilno društvo osnažiti da aktivno prati sprovođenje reformi, ukazuje na važne, a često zanemarene teme i predlaže potencijalna rešenja koje mogu da poboljšaju kvalitet javnih usluga u svakom gradu i opštini u Srbiji. Za uspešnu reformu javne uprave u Srbiji jako je važno da građani i civilno društvo budu uključeni u procesu donošenja odluka. Najpre, građani su poreski obveznici, doprinose budžetu, takođe oni su korisnici javnih usluga koje uprava pruža. Samim tim oni imaju legitimno pravo i legitiman interes da budu informisani o tome i uključeni u procese kreiranja tih javnih usluga i takođe da prate njihovo sprovođenje i njihov kvalitet. Naš projekat uključio je između ostalog i 4 radionice za organizacije civilnog društva na lokalu. Ove radionice imale su veoma jak interaktivni pristup, pored teorijskog dela koje je neko od naših eksperata predavao ovim organizacijama. Dakle, radionice su imale za cilj da motivišu i podstaknu civilno društvo da se aktivno uključe u vežbe i kroz praktičan rad nauče još više o temama koje su pokrivale same radionice. Posebno važnu ulogu igraju upravo organizacije civilnog društva na lokalu, zato što oni imaju posebno veliki prostor ostavljen da doprinesu procesu reforme javne uprave i kreiranju javnih usluga koje su orijentisane ka građanima. Mogu da pomognu javnoj upravi, pogotovo jedinicama lokalne samouprave, da bolje otkriju koje su to želje, potrebe i očekivanja građana na samom lokalu. Lokalne samouprave aktivno moraju da učestvuju u kontinuitetu podizanju usluga, što praćenju zakona i striktnoj primjeni propisa, što u implementiranju novih ideja. Kako bismo na jednom mestu uključili mišljenje naših građana, a nadležnima i donosiocima odluka izlistali najčešće probleme i predstavili primere dobre prakse, nalaze svih naših istraživanja objedinili smo sa konkretnim preporukama i objavili ih u sivoj knjizi javnih usluga. Siva knjiga daje preporuke za poboljšanje rada javnih institucija i predlaže uvođenje mehanizama za redovno merenje zadovoljstva javnim uslugama i traži primjenu konkretnih mera za smanjenje korupcije i zaštitu prava građana. Istovremeno tu su i predlozi za uključivanje građana u kreiranje javnih usluga, što bi unapredilo njihov kvalitet i efikasnost. Javna uprava je dobra, a javne usluge kvalitetne kada odgovaraju na potrebe građana. I think that public service delivery is really where a governance system is tested and the thing that matters most to average citizen. Javne službe postoje zbog svih nas i tiču se svih nas. Zato je potrebno da svi učestvujemo u kreiranju boljih javnih usluga kojima ćemo biti zadovoljni i koje će zadovoljavati naše potrebe.